po načinu na koji je u klasičnu muziku uneo elemente popularne muzike, američki kompozitor George Gershwin je jedinstveno ime u svetu muzike. Njegova dela Amerikanac u Parizu, Letnje doba, Kubanska uvertira obojila su prvo festivalsko veče i otvaranje ovogodišnjeg Nimusa. Na koncertu su nastupili Niški simfonijski orkestar i solisti pijanista Bojan Mladenović, obojista Vladimir Vezenković, a pod dirigentskom palicom Suzane Kostić. Na ovogodišnjem Nimusu do 14. novembra biće izvedeno 17 koncerata, na kojima će se predstaviti više od 300 muzičara iz celog sveta. Kuriozitet festivala je nastup džez kvarteta Hammond kvarteta, na kome će nastupiti neki od najznačajnijih muzičara džez muzike. Na muzičkim svečanostima ove godine nastupaju umetnici iz Italije, Španije, Makedonije i Srbije. Kraj svečanosti obeležit će koncert posvećen Wagneru i Verdiju, a povodom 200 godina od rođenja dvojice kompozitora.